Danas pravimo domaći pinđur. Za početak meljemo papriku koju prethodno nismo pekli, znači živa paprika. Pravimo duplu turu, poslije ćete vidjeti u receptu tačno sastojke. Sada ćemo je samleti. Na 10 kg paprike ubacili smo 6 ljutih paprika i 10-11 čenova belog luka koje ćemo zajedno samleti sa paprikom. Meljemo papriku dalje. Pošto je smesa samlevena, dodali smo na 10 kg paprike 1 decilitar ulja. Krenuli smo kuvati pinđur uz lagano mešanje. Miješamo dalje pinđur, on polako kreće da vrije. Moramo ga stalno miješati kako nam ne bi zagoreo, uhvatio za dno. Prilike na pola kuvanja, na 10 kg paprike dodajemo litru kuvanog paradajza. Miješamo dalje. Također, na tu količinu dodat ćemo 2 supene kašike sirćeta. To je bila jedna. I još jedna. So dodajete po ukusu. Na ovu količinu sasvim je dovoljno 2 supene kašike soli. Isto tako dodat ćemo po ukusu i šećer. Isto 2 kašike. Miješamo dalje. Kuvamo dalje. Dodajemo i jedan konzervans kako bi naš ajvar sačuvali preko zime. Pinđur nam se još uvijek kuva, lagano kreće da se gusne. Sve ukupno trebamo oko 2,5 do 3 sata od samog početka. Tek kad krene da nam se nazire dno dok miješamo, onda je kuvan. Dotle miješamo dalje. Naš pinđur je sada kuvan. Kao što vidite, skroz je gust. Sada ga skidamo sa vatre i punimo tegle. Punimo naš pinđur teglice. Kao što vidite, lijep je, gust, ali za sad još uvijek vruć. Ukratko, to bi bio naš pinđur.
Ukoliko vam se svidio ovaj video, zapratite Aninu kuhinjicu. Do sljedećeg videa, puno pozdrav!